Vem, Magalinha. Hoje é um dia de sol, alegria de Goió. É curtir o verão. Senhor Xuxa, what's up? Tudo bem, amiga? Cool, mate. Aglas Xuxa, é. Goć je jedina osoba koja je preživjela ples sa crnom mambom. Goć je jedina osoba koja je duže spavala od ljenjivca. Kovač je jedina osoba koja je razlupala jaguara. Why have you got that? It's mine. Oh, it's yours. Yeah. I got you Brazil. Yeah. Where? I Kovač je jedina osoba koja je preživjela piranju. Yeah? And if you put the slime side, you can visit to me. And you can bring your jacket with you. Thank you. Cheers. Vem, Magalinha Rojão, traz a senha pro svih ljudi s kojima sam ljetovao, Kovač je bio moj najkompaktniji drug. Svugdje sam ga uspio staviti. Možete ga staviti u kantu za smeće. Jesmo u Brazilu? A? Skoro, spavaj. Sim, o Marco é muito lindo. Lindíssimo rapaz. No verão 2014. Vem, Magalinha Rojão, traz a... Iz pouzdanih izvora mogu vam reći da stane u kofer. Jesmo u Brazilu, mažit! Vem, Magalinha Rojão, traz a senha pro mundo, TTT coração. A čak smo ga uspjeli ugurati i u ormarić na glavnom kolu. Za 15 kupimo 3 pive. Smo u Brazilu? E, Kovač je tako super, stao je u backpack, uzmeš ga na rame i u Brazilu. It's okay. Hoje é dia de sol, alegria de xodó, meu TV de verão. Vem, Magalinha Rojão, traz a senha pro mundo, TTT coração. Hoje é dia de sol. Kovač je u osnovnoj školi Djevo Zmije. Da, to je mali pljuskuk. Lijepi komad. Imam 50 centi. Calangulando, calango da petinha. Tô tentando essa mudinha pra senhora se lembrar. Daquele tempo que vivia lá na raça. Com uma filha na barriga e outra filha pra criar.